Radovi na izgradnji hidroelektrane Bočac 2 teku prema planu. Privodi se kraju gradnja ulaznih građevina, preostaje još da se ugradi hidromehanička i elektromašinska oprema. Mogu da kažem da se radi o jako lijepo iskoristivoj hidroelektrani. Veličine je 2 agregata po 5 megavata, iskoristivost 46 gigavata, što znači da je ekonomska isplativost hidroelektrane 6,5 godina. Hidroelektrana Bočac 2 finansira 80% vlastitim sredstvima zavisno od preduzeća hidroelektrana na Vrbasu, a 20% ćemo finansirati iz kreditnih sredstava. Sredstva za gradnju su, kažu, obezbijeđena. Hidroelektrana Vrbasu podižu i kredit u visinu od 10 miliona maraka kako bi mogli isfinansirati izgradnju ovog postrojenja. Mi nismo do sada realizovali taj kredit, gradili smo to iz sopstvenih sredstava. Do sada smo u planovima poslovanja predvidjeli smo 80% sredstava, a trenutno smo raspisali tender. U stvari nismo još raspisali tender, nego smo poslali na saglasnost matičnom preduzeću u skladu sa statutom. Mora nam matično preduzeće dati saglasnost da bi taj kredit realizovao. Ako dobijemo saglasnost, a trebalo da dobijemo saglasnost, jer je to predviđeno planom poslovanja, imamo namjer da podignemo 10 miliona kredita za dovršetak ovih radova. A uslove ćemo utvrditi tenderskom dokumentacijom. Bočac 2 će doprinijeti stabilnosti elektrosistema u krajini, a povećat će elektroenergetski bilans Republike Srpske za 10 megavata. To je veoma važno, rekao je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, nakon obilaska radova na izgradnji ovog postrojenja. Ovo je posle dužeg vremena jedan ovakav objekat na rijekama u Republici Srpskoj i o njegovom značaju i njegovim benefitima koje daje, mislim da je izlišno svima govoriti. Ovaj objekat će, evo, malo prije smo mogli da čujemo, imati dobit negdje na nivou 5,5 miliona maraka godišnje. Ukoliko im Vlada Republike Srpske dodijeli koncesiju, gradit će se i hidroelektrane Krupa, Niska i Grbići, kaže Kesić. Dodaje da nije riječ o projektu koji je prije nešto više od 10 godina uznemirio javnost u gradu Banja Luci. Samo da pojasnim da se ne radi više o Krupoj Visokoj kao što je nekada bilo i Skupština grada Banja Luka nije dala saglasnost za Banja Luku Nisko i Krupu. U međuvremenu je urađen novi prostorni plan i u međuvremenu je urađena studija o malim hidroelektranama, više je kaskadnih hidroelektrana na rijeci Vrbasu. Radi se o hidroelektrani gdje nema povećanja kapaciteta zapremine jezera. U Centru za životnu sredinu kažu da je sve jasno u vezi gradnje elektrane Bočac 2. Više ih brine priča oko projekta Krupa Niska. Prije 2 godine obratili su se hidroelektranama na Vrbasu u vezi potencijalne gradnje ove elektrane. Odgovor do sada nisu dobili. Mi nismo imali ništa protiv da se hidroelektrana Bočac 2 gradi, s obzirom da je tu već postojala i brana i da je taj, da kažem, ekosistem već prethodno i narušen i ima mogućnost da se iskoristi u kontekstu hidropotencijala. Ali stvaranje novog projekta hidroelektrane Krupa, male hidroelektrane Krupa, smatramo da je potpuno pogrešno i da to može značajno narušiti kvalitet vode u Vrbasu, a samim tim i kvalitet vode za piće građana Banja Luke. Kesić tvrdi da je ovaj projekat opravdan i dobar za lokalnu zajednicu, obzirom da je realizacijom projekta Krupa Niska predviđena i gradnja mostova preko Vrbasa. Krupa najviše dobija sa izgradnjom te hidroelektrane. Projektom je predviđeno 2 moderna mosta, već znate kakav je most u Krupnom Vrbasu, 2 moderna mosta, izmještanje puta, dionice puta u dužini od 10 km i vraćanje opet na desnu obalu, s desne obale na lijevu obalu, znači 2 moderna mosta predviđena su Krupnom Vrbasu. Sa izgradnjom Krupe dobiva kako lokalna zajednica, tako i opština, jer se na kilovat sat proizvedene električne energije plaća hidroakumulacija. A iz hidroakumulacije normalno da se finansiraju, da se obezbeđuju dalje sredstva za gradnju, dalje obaveza u skladu sa planom i programom i budžetom lokalnih zajednica. U Centru za životnu sredinu nisu sigurni da će potencijalni koncesionar hidroelektrane Vrbasu ispuniti obećanja prema lokalnoj zajednici. Upozoravaju na problem sa prethodnim koncesionarom. Suština je da ovaj hidroenergetski objekat planira, znači, zavisno preduzeće u mješovitom holdingu Elektroprivrede Republike Srpske i s te strane njima će koncesija biti dodijeljena mnogo lakše nego nekome drugome. Ali ja ponavljam da će problem postojati, odnosno postoji problem između prethodnog koncesionara i može postojati problem sa ovim novim koncesionarom. Na taj način smatramo da su sva sredstva koja bi se eventualno uložila
u ovaj projekat mogla biti na kraju 3, 4, 5 puta više, odnosno skuplja nego onoga što bi se do sada došlo. Nedeljko Čubrilović rodem upravo iz Krupe na Vrbasu. Smatra da će gradnja hidroelektrane Krupa Niska, kao što je slučaj sa elektranom Bočac, ipak biti dobar potez. Ja očekujem da ovo zavisno preduzeće dobije saglasnost vlade za novu koncesiju, kao što ste rekli, baš na rijeci Vrbasu, i da će u toku idućeg ljeta ova hidroelektrana biti puštena, a da će već građevinska dozvola do tog vremena biti za novu hidroelektranu. Na taj način, tvrdi Čubrilović, stvaraju se uslovi da električna energija u Republici Srpskoj i dalje bude najjeftinija u regionu, što bi trebalo privući investitore na ove prostore. Postrojenje Bočac 2, koje se gradi na lokaciji takozvanog kompenzacionog jezera, obezbijedit će proizvodnju od 41,6 gigawatt časova godišnje. Bočac 2 je 10 megavatna hidroelektrana, prva takve veličine je izgrađena od rata na ovamo. Njena gradnja bit će okončana u julu iduće godine. Sve je koštalo 40 miliona konvertibilnih maraka. Za Elta televiziju iz Bočica, Ljubinko Spasojević.